Uite. Ce-a mă? Bă, trage! Bă, ce mă trage? Ei! Ce tu tăi în vrata ta, ei? Tu kasi! Bă, Kako si? kako mi najde, bă? Jedvajte najde. Uvo si, uvo. Dobro, već malo se malo se decite. Za nisu ove malo kad lopata, malo ti. Malo se decite, imam me legnat malo. Абе се направив на мерак ја. Нити имам видено, вака не излегвиш не. Ba dugo sneg ima, mnogo pa. Rušena čizmata, ne možeš. Vlezit sneg posle studij tamo, decite. Убаво, ајде, дојдов само да те нагледам. Ajde me pujno. Нешто да не випра бела децата спие. Pa šta zoti, ti volim mnogo, ej. Nisi ti poko ti drugite, mar? Kaže, pa ti mnogo ti volim, evo. Pa ajde ba, eno kafe, eno čaj, ej. Decite se tu, nemojte napolitanka ti da. Ајде, пошто си рекол, ајде. Ajde, ma teče, ej, što si sramen, mar? Pa kada si ti, mar? Абе и јас. Ти загинай ти. Политиката. Нема веќе со Политиката, политика. ме Абе, се заев со ти. Pa kaj politika, pa čo politika, ti politika. Како ви албанците говорите со политика? Ajde, pujno. Ајде, ајде. Sedi tu, Evo malo, imam cepentava malo, nešto za lica, che lopata ideš tamo. Teško pato te ba. Deci. Deci te malo, si topli malo. Убај сте? Da. Абе ти, како, спиевте? Da. Ве разбудив? Da. Да бегам, да не. Ne. A ti ti, ajde malo daj politanka? Kaj politanka, kada je politanka? Абе, ој ве се сите деца, ој ве се сите и... Ne, mă. Кај се други? De 6-7 deci tamo si vleči na snegu. Da deci marznat сега да дoj tuka, asta nisa će vikat. Абе ти со они мисли ту ти. Šta pak, ma treci. Pa ce sni malo na... Не треби, бе, не. Bă, si čiću malo. Aj, plaži malo usta, aj. Денеска ја отвори? Bă, decite se, a? Пети, Pa imate jabuka malo, te ljubima jabuka? Јаболко? O, nemoj mi idem na pazar. Nemoj idem na pazar, mi boli nogi. Paša zoti mi boli nogi. Добро ми Аслан, A? дојдов да те видам, а A? воедно и да стора еден муабет со тебе. Ама? Ама, ќе ми си искрен. Pa koga nisam iskren bo pa tebe, ja? Ja što snesi? Ma, Ќе треби ја, A? вака сега што направи политиката заев слушнав така, Aha. да треби албански, ја не знам Baba албански. priča, baba. Ја не може да науча албански. A, priča kako pričaš da si razumime moje? Što Ама si не plašen викат албански. Pa si ti imaš si plašiš ti toliko. Zašto imaš strah ti toliko? Абе не можам, ја годиње имам сега, како да... Dok je živ. Arslan. Sad će ne targat maka. Ти ќе ми изборвиш вака Abe će ti zbor. на македонски? Abe će ti zbor, zašto ne zborim koliko može. Koliko me razbiriš ja. Кажи ми ти, A? имат примања децава нешто? A, kako ti vikne? Tajče. Имате нешто? Пари? Nemam sreća na politika. Ić. Ić srećana politika. Vidiš što je decite? A kaži mene ko je pogoljem od toj? Ko je pogoljem? Абе, Ko je? има мала разлика е. A, je mala razlika. Ko je? Aj. Da vidim. Оне, Ne. Pogoljem je? Toj. A, znaš zašto? зашто? Taka je politika. Pogoljem. Ovo si roti. Toj. Cicaj na majka mu zede cicaj, to mu dajte cica. Moraš da nisi što pa ti vaša. To je cica, mu zede cice. Cicaj nasladica, cice. To je gladno.
Ама, не ти радuje nešto ovakva para? Nema sreća na politika. Ja, ta stanica, ko imam sumenja za politika, jedno gi rodi. Na jedno. Ne fati zakonot. Kao bi kaži tamo na opština, ne fati zakonot. Koliko majko, cijela stanica nemoj da rodi. Kako ne be? Nemoj da rodi ta stanica. Nemoj da rodi. I ja si... Koliko imaš ovako? A? Koliko? Koliko? Pa ima to je 3 i tamo 7-8 na dvor. Mašala, ugo si imao. Ma ne fati zakon? Ne pametaj tebe da ga raniš, ej. Slušaj vam. A, nemoj so te sekira cepi, samo cepi darva. Ćemaš te cakat Bog daje, ma. Ej. A vi imaš ti stoka, nemaš? Pa ima ta ljopa da ima tamo, tamo ljopa. I ta saka? A šta nisi stara? Ja niti rodim, niti ništa ne pravi se. Абе, što si naoružan vaka? A? Gledam. A, be, moraš, be. Ne plaši ti. Tako ima mlad ko su biden malo, znaš. To je se, Strah mi je od oružja. Ne, ti pravim ja tebe će da rič. Imaš ovde oružje? Ima. Ja mu rećem na stanicama, ti se rodiš još jedno. I to je reče, a stanica, ej, Moslafos. Ti ta baba radata će mu daj nešto će pijet. Pa šta se ta baba radata? A, znam koja, znam. Znam, ta je na televizija. Ta baba radata. Šta pa je ta baba radata? Da rodi ta? Ne rodi. Samo tako ti pravi, po cijela noć ne spava, si vrti tako. Ne piješ nešto? Pa piješ, piješ, šta da pije? Pije, voda pije, šta da pije? Nešto? Ali ja znam da to je ta baba radata, da mu daj tamo. Lek. Če mu daj to na ljudja štirč me te tamo. Šta znam ja? Ljela me štirč. A sad, dojdo fjala kada te vida, ne da ti ispitva, Nema kaži, nema ska problem. ne da ti ispitva, ama rekao se uplašiv so jezik od na albanski. Ja će daj da ke tebe moram. Ne možem da vam mnogo molima tamo. A, drugo. Abe da mu čamene time to? Makedonija. Grcija. Što znam, šta meni? Ako meni, neka meni. Što će meni, mene, neće meni nešto isto. Koliko ima mena, Turska, Bugarska, svite mene. Ja samo jadem sta po plešta. Što smešiš? Što će meni? Mnogu si real, mnogu Što će meni? gledam deka Makedonija inako će se vikala, inako. A, pa što će vikat? Kako vi? Koji će meni? Grcija. Ko će te menim tebe сега, ja će ti menim. Što ti menim, ja ti isto će ostaniš. Što ti menim tebe? A ve imaš pravo. A će ti vikam, a ko ti vikam ja? Ne sakam globoko da vlegla u politika. A hvala Evo, stari su zdravlje. Hvala što Arslan, imaš poseten. a ve, slušaj vam. Te dodeš Arslanica, pravite jedno kafe. Ama, znaš, ljopata tamo. Hvala. Ajde, dojdi drugi pat. Ajde. Slušaš, imaš čaj onda i se piješ, ama repa fajn. Nema me vreme, be. Amaj drugi pat, ajde drugi pat. Ajde. Fali minder. Kako tebe ne... Ska problema? Ajde. Da ne padneš tamo na dovnicu. Ajde. Da ne padneš tamo, mrde. Eto tako. Ajde.